Dobro veče. Pratite vijesti u 6. Na samom početku vijesti dana. Značajan dio turističkog prometa i dalje u sivoj zoni, zbog čega ne postoji precizna evidencija o broju turista, ocijenila ministarka turizma. U osnovnoj školi Dašo Pavičić uklonjen je ukrasni, a ne noseći stubovi. Hercegnovska i Nacionalna turistička organizacija pokrenule postupak za uvođenje nove marke kvaliteta. Košarkaška reprezentacija Crne Gore u sklopu kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Igra dva susreta protiv Bugarske. Sutra oblačno sa kišom, mjestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Značajan dio turističkog prometa i dalje ostaje u sivoj zoni, zbog čega ne postoji precizna evidencija o broju turista koji posjete Crnu Goru i Herceg-Novi. Po ocjeni ministarke turizma Simonide Kordić, ovogodišnja sezona je po broju turista na prošlogodišnjem nivou, ali procjenjuje se da će prihodi biti nešto veći nego lani. Ministarka turizma Simonida Kordić ocijenila je u emisiji U četiri oka da je veoma bitno da se na turizam obrati posebna pažnja, jer ta privredna grana utiče na razvoj drugih industrija u zemlji. Ona je kazala da nema preciznih podataka o broju turista tokom ovogodišnje turističke sezone. Jedini zvanični podaci su oni koji dolaze od Monstata. Monstat naravno ima svoju metodologiju i on te podatke objavljuje na mesečnom nivou, što je za upravljanje industrijom nedovoljno brzo. S druge strane, podaci koje dobijamo su oni koji dolaze iz turističkih organizacija, lokalnih turističkih organizacija, koji opet nisu precizni jer oni registruju samo broj prijavljenih gostiju, prijavljenih noći. A nažalost u turizmu postoji izuzetno velika siva zona koja ostaje neprepoznata i neregistrovana. Prema podacima sa kojima raspolažu, turistička sezona bila je na prošlogodišnjem nivou. Bila je u početku dosta slaba, znači maj, jun, pa i polovina jula su pokazivali indikatore da je manji intenzitet, manji broj posetilaca, ali je u avgustu bilo za nekoliko procenta, opet to nisu nekakvi strašni skokovi, ali recimo 5 ili 6% u pojedinim periodima više nego prošle godine i imali smo zaista odličnu takozvanu postsezonu, znači septembar, oktobar, gde je zabeležen izuzetno veliki broj gostiju, veći nego što je to bilo uobičajeno u tom periodu. Kordić kaže da je prihodovanje u ovoj turističkoj sezoni bilo dobro. I da su pokazatelji da će prihodi od turizma u ovoj godini premašiti prethodnu u određenu, kažem opet sad to su projekcije jer još uvek do kraja novembra meseca mi zapravo nemamo tačne podatke jer ih daje Centralna banka koja radi te obračune u tom periodu, ali je prihodna strana bila dosta dobra, posebno u julu mesecu se pokazao jedan značajan skok. I tu se naravno postavljaju dva pitanja. Jedno je da li treba da brojimo glave ili treba da brojimo prihode, novce, jeli? Ili jedno i drugo, što mislim da je zapravo ozbiljno, i da se ti podaci upoređuju. Ministarka turizma navodi da se bez preciznih podataka, odnosno onih koji dolaze u realnom vremenu, ne može uraditi adekvatna analiza u cilju poboljšanja turističkog proizvoda. Kako bi se prevazišao ovaj problem, vlada Crne Gore je najavila integrisano mjerenje turističkog prometa sa čijom pripremom, po riječima Kordić, je započela prije mjesece. Riječ je pojasnila je o novom biznis modelu kojim se čitava državna uprava umrežava kako bi se smanjile administrativne barijere, a samim tim i siva ekonomija. Nedavnom uklanjanju dva ukrasna stuba na ulazu u osnovnu školu Dašo Pavičić prethodio je stručni nalaz statičara, kojim je utvrđeno da nije riječ o nosećim elementima. Istakla je za radioteleviziju Herceg-Novi direktorica škole Bosiljka Perunović. Ona je poručila da roditelji nemaju razloga za zabrinutost jer je bezbjednost učenika uvijek na prvom mjestu. Više roditelja čija djeca pohađaju nastavu u osnovnoj školi Dašo Pavičić na Toploj kontaktiralo je redakciju radiotelevizije Herceg-Novi prethodnih dana kako bi izrazili zabrinutost zbog uklanjanja dva stuba sa ulaznog dijela škole. Djeca i roditelji nemaju razloga za brigu,
jer je riječ o dva ukrasna stuba, pojašnjava direktorica škole Bosiljka Perunović. To su stubovi koji u svojoj unutrašnjosti nisu imali nikakvu armaturu. Porušeni su upravo zbog toga što se na taj način osigurava siguran ulazak i izlazak učenika, gdje smo vrlo često imali povrede, djeca nagrnu sa velikog odmora, gureju se i stvara se velika gužva. Statičari kompanije Role Engineering su još 15. septembra dali stručni nalaz da ukrasni stubovi ne utiču na statiku zgrade, odnosno nisu noseći elementi. Dva statičara su pregledala stubove, procijenila da njihova širina ne pokazuje da su to potporni zidovi, tako da je ekspertiza odrađena i da je sve urađeno po zakonu. A sve opet napominjem, u interesu i sigurnosti učenika. 3. novembra su odrađeni radovi i firma koja je nadgledala radove, koja je procijenila da se to može odraditi, čak možemo i ovaj srednji stub se može također porušiti jer nije naravno potporni, nego je ukrasni. Perunović napominje da je iznenađena reakcijama pojedinih roditelja. Savjet roditelja zaista sjajno funkcioniše u ovoj školi, pa sam bila iznenađena da se nisu obratili prvo upravi škole, kao što je uvijek bio slučaj do sada, nego su direktno išli u medije. Zbog čega je to tako, zaista ne želim da ulazim i da to shvatam kao neku vrstu senzacionalizma, jer ne želim da vjerujem da je u to u pitanju, ali u svakom slučaju jako je važno da za svaku problematiku koja se dešava u školi, bez obzira da li se radi o nekim radovima koji se izvode u školi ili je vezano za nastavu što je nama prioritet, uvijek su vrata uprave škole bila do sada otvorena i bit će za bilo kakav konstruktivan razgovor, a ne direktno se obratiti medijima. Kako je našoj redakciji reklo nekoliko roditelja, zabrinutosti je doprinijela i nedavna tragedija u Novom Sadu. Direktorica Perunović saglasna je da je možda bio loš trenutak za uklanjanje ukrasnih stubova, ali ističe da je bezbjednost učenika i osoblja prioritet škole. U Tivtu je nizom događaja obilježen 21. novembar, Dan opštine, uz prisustvo brojnih zvanica, predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića, ministra u vladi Crne Gore, diplomatskog kora, predsjednika brojnih crnogorskih i opština iz regiona. Program svečane sjednice svojim nastupima uveličali su muzička škola Tivat i kulturno-umetničko društvo Boka, a čestitku u svom gradu za rođendan u ime NVO Djeca Tivta pročitao je Stefan Milić, učenik osnovne škole Drago Milović. Položeni su vijenci na spomenik palim borcima i održana je ceremonija predaje zastave. Povodom dana opštine Tivat, vijence na spomenik palim borcima položili su predsjednik opštine Željko Komnenović, zatim predsjednik Skupštine opštine Miljan Marković, potpredsjednik opštine Jovan Brinić, te predstavnici obnora i mornarice vojske Crne Gore. Ulicama grada prodefilovala je svečana povorka predvođena orkestrom glazbeno-prosvjetnog društva Tivat i odredom bokeljske mornarice Kotor podružnice Tivat. Pored Tivta, danas je zvanično obilježen i dan opštine Kotor. Viši sud u Podgorici potvrdio je presudu Osnovnog suda u Herceg-Novom, kojem je A.Đ., bivši vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Herceg-Novi, oglašen krivim zbog krivičnog dijela povreda prava na podnošenje pravnog sredstva. Izrečena mu je uslovna osuda kojemu je utvrđena kazna zatvora u trajanju od 3 mjeseca i istovremeno određeno da se ova kazna neće izvršiti ukoliko okrivljeni u roku od 1 godine po pravosnažnosti presude ne izvrši novo krivično djelo, saopšteno je iz Osnovnog suda Herceg-Novi. Sud je utvrdio da je bivši vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Herceg-Novi spriječio medicinsku sestru T.Đ. da koristi pravo na podnošenje podneska tako što je naredio sekretarice N.L. da ne zavede njen prigovor. Turistička organizacija Herceg-Novi zajedno sa Nacionalnom turističkom organizacijom Crne Gore pokrenula je postupak za uvođenje oznake kvaliteta Montenegro Quality i poziva sve zainteresovane subjekte iz oblasti turizma, ugostiteljstva i srodnih djelatnosti da se prijave. U okviru zajedničkog projekta Herceg-Novske i Nacionalne turističke organizacije pokrenut je postupak za uvođenje oznake kvaliteta Montenegro Quality u cilju unapređenja turističkog sektora. Kreće na novi projekat koji se zove Montenegro Quality, nova marka kvaliteta koja je, da kažemo, dio sveukupnog projekta i nastojanja Nacionalne turističke organizacije i lokalnih turističkih organizacija za unapređenjem turizma generalno. Konkretno kada je riječ o Montenegro Quality, dakle riječ je o novoj marki kvaliteta koja treba da uključi sve
učesnike turističke privrede, kao i sve organizacije i institucije koje su povezane sa turizmom. Dakle, riječ je o dobijanju određenog sertifikata koji se zasniva na jednom, da kažem, vrlo detaljnom upitniku. Sertifikat se zasniva na upitniku koji je grupisan prema vrstama turističke privrede. Popunjavanje tog upitnika stiče se pravo za učešće u dobijanju licence Montenegro Quality. Postojaće tri nivoa te licence, gold, silver i bronze, zavisno od bodova koji budu prikupljeni tokom popunjavanja samog upitnika, i nakon toga će stručna komisija da evaluira kompletan proces i da određenim učesnicima privrede koji su zadovoljili, odnosno koji su zadovoljili od ta tri kriterijuma, dodijeli sertifikat. Nacionalna turistička organizacija će potpisati trogodišnji ugovor sa učesnicima privrede koji budu ispunili navedena tri kriterijuma i bit će im dodijeljen sertifikat. Cilj je, dakle, kreirati jednu marku kvaliteta koja će vremenom postati prepoznatljiva i koja će doprinijeti da svi učesnici, odnosno nosioci te marke kvaliteta, budu na neki način izdvojeni. Kako u očima samih nosioca turističke promocije i proizvoda, a to smo mi i Nacionalna turistička organizacija, tako i u očima turista. Benefiti su zaista brojni, dakle svi oni koji zadovoljavaju kriterijume i koji budu nosioci marke kvaliteta imat će veću zastupljenost u promotivnim aktivnostima, a kao što sam spomenuo, bit će prepoznati od strane turista. I ono što nije zanemarljivo jeste to da tokom samog procesa postoji taj edukativni moment koji će svim, posebno onim manjim strukturama, odnosno pod navodnicima manjim igračima, omogućiti da tokom popunjavanja samog upitnika steknu i određene spoznaje šta je to u stvari bitno za bavljanje njihovom djelatnošću. Turistička organizacija Herceg Novi obezbijedila je upitnike svim predstavnicima turističke privrede, dok će Nacionalna turistička organizacija do kraja godine dodijeliti sertifikate za Montenegro Quality oznaku. Osnovno pravo svih građana je da znaju ko su vlasnici medija, a oni moraju biti transparentni kada je u pitanju proizvodnja medijskog sadržaja, kazali su učesnici konferencije Medijski horizonti, kako do transparentnosti, pouzdanosti i javnog interesa, koji je organizovala Agencija za audiovizualne medijske usluge u saradnji sa misijom OEPS-a u Crnoj Gori. Ministarka kulture i medija Tamara Vujović kazala je da nezavisni mediji doprinose jačanju povjerenja društva u medije. Ambasador Evropske unije u Crnoj Gori, Johan Sattler, kazao je da je tekuća godina bila dobra za Crnu Goru, ali da postoji prostor za dodatan medijski napredak. U okviru konferencije organizovane su tri panel diskusije: vlasništvo nad medijima, transparentnost kao preduslov povjerenja, zatim panel mediji i odgovornost, funkcionalnom samoregulacijom do zaštite javnog interesa, kao i panel kako do pouzdanih mjerenja gledanosti i slušanosti. Titula najtalentovanijeg književnog stvaraoca od 14 do 18 godina nakon 25 kvalifikacionih večeri u isto toliko crnogorskih opština na konkursu Internacionalne kulturne asocijacije IKA pripala je učenici srednje stručne škole iz Bijelog Polja, Nikolini Barać. Njena mentorka je profesorica Vasilija Rahović. Internacionalna kulturna asocijacija u saradnji sa Sekretarijatom za kulturu i obrazovanje realizovala je u Dvorani Park prvo finalno veče treće sezone najvećeg književnog takmičenja u Crnoj Gori, u kome su literarne potencijale i talente ukrstili najtalentovaniji mladi književni stvaraoci iz 25 crnogorskih opština. Ova djeca su probrana da predstavljaju prvo sebe, svoje roditelje, svoje mentore, svoje škole, svoje opštine. Ne postoji veće književno takmičenje, po znacima navoda, u Crnoj Gori, ovo navoda, zato što ne volim riječ takmičenje, takmičite se samo sa samim sobom, ni sa kim više. Naravno, uvijek postoji za nijansu neko bolji od boljeg. Ali to je samo trenutna impresija članova žirija. Ovaj vid takmičenja je odličan jer je dobro čuti i vidjeti koliko Crna Gora ima talenata za koje do prije tri godine niko nije čuo. Zbog toga žiri nije imao lak posao. Uvijek je teško izabrati najboljeg. Oni su svi najbolji. Tu presudi neka nijansa u datom momentu. Neko je imao više inspiracije, neko manje, a uvijek su nezahvalne dužnosti članova žirija. Jer zaista srećemo se sa mnogo talentovanom djecom i onda treba odlučiti koji u tom momentu za tu jednu nijansu
bolji od ostalih. Šćepanovićeva poruka mladim stvaraocima je da što više pišu, ali da više od toga čitaju. Finalista, talentovani i nagrađivani Novljanin, ističe da je podrška mladim književnicima od izuzetnog značaja. Podrška je ogromna, ali mnoga djeca ne učestvuju na ovim večerima, prosto ih poezija ne interesuje, već su u nekom polju sporta, a poete su malo brojne. Meni je konkretno Internacionalna kulturna asocijacija pomogla pri objavljivanju spirke. Drugo mjesto pripalo je učenici prve srednje stručne škole iz Nikšića Andreji Miuškovića, a treće učenici srednje stručne škole Pljevlja Anđeli Veljančić. Nagrade su dodijeljene i najboljima prema glasovima publike: Sari Đozović iz Rožaja, Samri Tombarević iz Bara, Srđi Jekniću iz Kolašine i Asiji Radončić iz Gusinja. Slijede još dvije finalne večeri 25. novembra u Tivtu u kategoriji od 10 do 13 godina i za najbolje prozne pise do 18 godina. Na Cetinju, kako je najavljeno 29. novembra, bit će održano finalno veče najtalentovanijih mladih interpretatora autorske poezije. Za program stručnog osposobljavanja lica ukupno se prijavilo 2385 korisnika. Na raspolaganju je bilo 15.671 radno mjesto, od čega je 11.227 radnih mjesta u privatnom sektoru i 4.444 u javnom sektoru, saopšteno je iz Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija. Zbog velikog broja preostalih slobodnih radnih mjesta, odlučeno je da se organizuje drugi krug izbora poslodavaca za korisnike koji su ostali bez željenog poslodavca. Pravo na učešće u drugom krugu programa stručnog osposobljavanja imaju samo već prijavljena lica od ponedeljka 25. novembra od 12 sati do srijede 27. novembra u 12 sati u skladu sa propisanom procedurom. Udruženje roditelja djece i omladine sa teškoćama u razvoju, nevladina organizacija Zrak sunca, u susret Međunarodnom danu djeteta organizovalo je literarni konkurs Ja imam pravo na ljubav, na kome su učestvovali učenici od 6. do 9. razreda svih osnovnih škola u Herceg Novom, ali i iz drugih gradova. Ovim povodom juče su dodijeljene nagrade. Ove godine konkursu su se pridružili i učenici osnovne škole Anto Đedović iz Bara. Od 37 radova koji su pristigli na ovogodišnjem konkursu, svi radovi su pohvaljeni. U oblasti proze nagrađeno je čak 14 radova, a u poeziji njih 13. Dodijeljena je i istaknuta nagrada, kao i nagrada za posebnu kategoriju. Članovi žirija istakli su da je svaki rad na ovom konkursu svojevrstan i lijep na svoj način i da su mališani u njima probudili najdublje emocije. Živimo sa djecom i radujemo se svakom njihovom uspjehu. Nadam se da ćemo i u buduće sarađivati kao što smo i ovih prethodnih 25 godina sarađivali i nadam se da će i buduće generacije biti ovako talentovane kao što su i ove sadašnje. Posebno mi je drago ove godine što su nam se pridružili učenici osnovne škole Anto Đedović iz Bara i to je nešto što vrijedi jer ni jedan trud nije uzaludan. Tokom konkursa sa djecom je radilo 10 mentora, a direktorica osnovne škole Milan Vuković, Mare Vujinović, istakla je da su upravo ovakvi konkursi dokaz da su prosvjetni radnici ostvarili cilj kod razvoja učenika i da su na ovaj način uspjeli da izraze svoju umjetničku nit. Često se govori o onima koji to nisu uspjeli, a evo prilike da se govori o onima koji su u tome uspjeli. I zato sam srećna što se večeras nalazite u ovoj školi koja zaista ima jednu od svojih vizija da upravo baštini kulturu, umjetnost u svakom pogledu i da podhranjuje to i tu ambiciju i tu lijepu stranu i talenat naših učenika, a naši su učenici sva djeca,
i ova koja su sa vama stigla ovdje večeras i ona koja su ovdje kao u đaci matične škole. Manifestacija Pjesmom do zvijezda biće održana u subotu u Domu kulture u Bijeloj. Ovom prilikom svi nagrađeni učesnici literalnog konkursa će pročitati radove, a nastupit će djeca iz vrtića, osnovnih škola, horova do kulturno-umjetničkih društava. Sabor Svetog Arhangela Mihajla, slava hrama Starogradske parohije, proslavljena je svetom liturgijom koju je služio protoijerej Stavrofor Radomir Nikčević uz sasluženje lokalnog sveštenstva. On je u prazničnoj besjedi istakao da je nakon Svetog Nikole ovo najčešća slava i svjedočanstvo posvećenosti našeg naroda svetim arhangelima. U prazničnoj besjedi na svetoj liturgiji povodom praznika Sabora Svetog Arhangela Mihajla iz parohije Starogradske istaknuto je da je dolaskom gospodnjim artikulisana vjera u Boga i anđele i tek tada su sve stvari postavljene na svoje mjesto. U našem narodu posle Svetoga Nikole to je najčešća slava i to je svjedočanstvo koliko naš narod voli anđele nebeske, a još iz Staroga Zavjeta, kroz čitav Stari Zavjet, a da ne govorimo o Novom Zavjetu, oni su nam najveće svjedočanstvo da postoje duhovna bića koje mi ne vidimo, ali ih osjećamo u svom prisustvu, u svom životu. U nebeskoj jerarhiji je harmonija, jer veći slušaju manje. Na vrhu je Isus Hristos i Presveta Bogorodica, a potom arhangeli, anđeli i druge sile nebeske po svojim činovima. Tako bi trebalo biti i među ljudima, da žive u poslušanju Bogu. Sveti arhanđel je druga slava posle Svetog Nikole kod nas Srba i to svjedoči i ovaj hram ovdje kome je praktično jedan od najstarijih u temeljima ovoga hrama po predanju je hram svetih arhangela još iz vremena Nemanjića. Mi znamo da su i Nemanjići slavili svete arhangele i onoga manastiru kod Prizrena gdje je car Dušan sahranjen, posvećen je svetim arhangelima, arhanđelu Mihajlu i Gavrilu. Veliki arhanđel, vođa nebeske sile. Radost treba da je uvijek prisutna, jer je ime svakog čovjeka upisano u knjigu života. Ako Bog da, da ćemo i mi jednoga dana u tom sveopštem horu nebeskih sila i mi slaviti Boga sa svet, svet, gospod, Savaot. Sa onim vječnom slavom kojom anđeli slave svoga tvorca. Neka bi gospod dao da se upodobljavamo anđelima, da imamo stalnu svijest o tome da su anđeli oko nas i da svi mi koji smo kršteni, na krštenju dobijamo anđela čuvara. I da budemo svjesni da sve što radimo, i tajno i javno, nikada nije sakriveno. U toku svete liturgije koje su sasluživali sveštenici Obran Jovanović i Nenad Kovač, osveštani su i prelomljeni slavski kolači brojnih svečara, koji svetog arhangela Mihajla proslavljaju kao nebeskog zaštitnika, a koji su učestvovali u ovom molitvenom sabranju. U želji da svim učenicima daju priliku da se predstave publici, u muzičkoj školi Herceg Novi je priređen novembarski koncert. Na novembarskom koncertu, održanom u koncertnoj sali Hercegnovske muzičke škole, uspješno su se predstavili učenici svih odsjeka. Riječ je o prvom od tri planirana koncerta do kraja godine, na kojem su nastupili učenici koji pohađaju interne časove. Zadovoljna sam kao i uvijek. I ovi najmlađi učenici koji tek sviraju u 2 godine su pokazali na visokom nivou, su se predstavili i mislim da su i oni zadovoljni. A večeras smo u malo manjem broju nego što je planirano zbog bolesti nekih učenika, tako da bilo je 12 tačaka i predstavili su se učenici od 3. do 9. razreda. Među najmlađim muzičarima koji su nastupili na novembarskom koncertu je Nikolija Ožegović, učenica 3. razreda na odsjeku klavira iz klase profesorice Maše Bojanić. Bilo je divno da se svira u koncertnoj sali i obožavam da sviram sa mojom učiteljicom Mašom. A kako su tvoji drugari, kako si ti zadovoljna s onim što su čuli, što su oni svirali? Odlično sam kako su oni svirali.
Do kraja godine očekuju ih, prema riječima direktorice Nenadović, tradicionalni koncert u paviljonu gradske muzike 29. novembra i novogodišnji koncert krajem decembra. Muška košarkaška reprezentacija Crne Gore nastavlja kvalifikacije za evropsko prvenstvo. U naredna tri dana naši najbolji košarkaši odigraće dva susreta protiv Bugarske, a prvi već sutra u Podgorici. Crnogorska muška seniorska košarkaška reprezentacija okupila se u Podgorici u oči nastavka kvalifikacija za Eurobasket. U novembarskom ciklusu naše košarkaše očekuje dvomeč protiv selekcije Bugarske 22. novembra u Podgorici i tri dana kasnije u Bugarskoj. Na spisku pozvanih igrača nalazi se i Nikola Ivanović, koji se u reprezentaciju vraća nakon kraće pauze. Atmosfera je vazda vrhunska, vidim se s momcima s kojima sam kontakt od cijele godine, ali nemam koliko vas gledamo. Stvarno nismo dugo zajedno, znamo da igramo zajedno i eto, stvarno je uvijek lijepo malo se prebaciti na ovaj režim od mrtve kluba, od obaveza, od pritisaka, na ovaj način. Prvu utakmicu, mislim, opet važno je apostrofirati da će vjerojatno neće igrati Mkhitar i Vezenko, ali protekle godine uvijek kad igramo na domaćem terenu imamo dodatnu odgovornost i tako će biti i ovaj put. Mišljamo samo o tom, naravno, prvom meču koji može mnogo da nam da i kompletan prozor može mnogo da nam da. Tako da, iskreno, želimo pobjede iz obje utakmice. Naši košarkaši prvi put su na okupu nakon kvalifikacionog turnira za olimpijske igre. A nakon dužeg vremena selektor Boško Radović ima gotovo najjači tim. Sa boljim smo sastavu, dvije veoma važne utakmice za nas, protiv ekipe koja je dosta solidna. Prva utakmica kod nas kući u petak. Nadam se da ćemo da odigramo dobru košarku, da se borimo i da dobijemo tu utakmicu i onda drugu utakmicu u Bugarskoj. Opet važno je, nadamo se dvije pobjede da ćemo da izvučemo za ovo. Igrali smo protiv njih na evropskom prvenstvu prije tri godine, tako da generalno poznajemo ekipu, ali opet samim tim, pošto je sada u sezona, svi igrači su neko da kažem ritmu i ostalo, tako da sigurno neće biti lako protiv njih, ali opet trudimo se da se pripremimo. Mislim da smo u dobrom sastavu sada i trudit ćemo se da ostvarimo što bolji rezultat. Naša selekcija će Bugarsku ugostiti u BMX areni, a taj meč na programu je u petak od 19 sati. Nakon dva kola, sve selekcije u grupi D imaju identičan skor, 1-1. Pored Crne Gore i Bugarske, tu su još Njemačka i Švedska. Derbi osmog kola Superlige odbojkašice igra se u petak u Barovo, sastaju se Luka Bar i Herceg Novi, dvije ekipe koje do sada imaju maksimalan učinak bez izgubljenog seta. Biće to repriza susreta Superkupa Crne Gore, koji odigra na početku sezone u Nikšiću. Ekipa Srđana Crnojačkog slavila je u tom meču rezultatom 3-0 i osvojila prvi trofej ove sezone. Susret Luka Bar Herceg Novi igra se u petak u dvorani Topolica u Baru sa početkom u 17 časova. U ostalim utakmicama osmog kola sastaju se Akademija Albatros, Gimnazijalac Morača, Jedinstvo Galeb i Budva Budućnost. Oblačno sa kišom, mjestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Ponegdje se očekuju obilne padavine. U kasnim popodnevnim satima, usled naglog pada temperature vazduha u sjevernim predjelima, kiša će postepeno preći u snijeg i susnježicu. Krajem dana padavine će slabiti. Tokom noći u većem dijelu zemlje i prestati. Vjetar južnih smjerova pojačan, jak, na udare olujne ponegdje i orkanske jačine. Krajem dana će slabiti i skrenuti na sjeverni, mjestimično umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 16, a najviša dnevna od 8 do 19 stepeni. Slijedi prognoza vremena i za narednih nekoliko dana.
Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Značajan dio turističkog prometa i dalje u sivoj zoni, zbog čega ne postoji precizna evidencija o broju turista, ocijenila ministarka turizma. U osnovnoj školi Dašo Pavičić uklonjeni ukrasni, a ne noseći stubovi. Hercegnovska i Nacionalna turistička organizacija pokrenule postupak za uvođenje nove marke kvaliteta. Košarkaška reprezentacija Crne Gore u sklopu kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Igra dva susreta protiv Bugarske. Sutra oblačno sa kišom, mjestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova pratite emisiju Treći sektor koju uređuje kolega Radovan Čeprnić. Ostanite uz naš program.